أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سهوالا إزاهوالا بريبدا يزيشنام ستورتل الله جل شانه ونكا سبلاغ وصلاف مير صلوات السلام ناشيق ميلينيكا وجو يوزر وليانوك بسانيكا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم njegovu časnu i plementu porodicu, uzor te ashabe i na sve vjernike i vjernice koji ga u dobru slijede sve do sudnjega dana. Evo želim večeras da vas poselamim, assalamu alaikum, s obzirom da je ovo moj prvi put ovdje da se družim sa vama, iako sam prije nekada kao student dolazio slušajući predavanja naše uleme koja su držala ovdje konstantno, stalno predavanja u ovom našem lijepom tabačkom mesdžidu. Hafiz Amar mi je poslao dok li ste došli sa Buharinom zbirkom hadisa, Sahihul Buhari, pa ćemo se večeras, ako Bog da, družiti sa jednim hadisom iz knjige, odnosno iz poglavlja o noćnom namazu. Prije svega želim da evo izrazim svoje zadovoljstvo što sam večeras s vama ovdje, s obzirom da znamo kakav kontinuitet svi vi zajedno ovdje imate, zajedno sa, prije svega sa našim čestitim Hafizom Amarom, prije Hafiz Amara sa Hafizom Kenanom i svim drugim alima i ulemom koja su sjedla ovdje na ovom mjestu gdje ja sada sjedim i govorili o hadisima, odnosno o životu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa molim Allaha dželle šanuhu da ovo što ćemo večeras kazati i slušati da to nađe put do naših srca ako Bog da i da sa time izađemo iz ovog našeg mesdžida i razmišljamo o tim stvarima i primijenimo ih u našoj praksi. Zašto je bitno da se sastajemo ovdje prije nego što priđem na ovaj hadis? Jedna predaja koja me jako fascinirala, koju spominjem na mnogim mjestima, možda ste i čuli, možda i niste, ali evo lijepo da se podsjetimo i da je ponovimo. U jednoj predaji se navodi, jedan alim je, slušao sam ga kada kaže, na sudnjem danu sresće se dvojica prijatelja i upitaće jedan prijatelj drugoga kejfe haluke inda Allah, kako je tvoje stanje kod Allaha dželešanu. Pa će odgovoriti, imam, kaže, samo jedno dobro djelo. Ostalo su mi sve loša djela, imam samo jedno dobro djelo. Pa će on njega upitati, a kakvo je tvoje stanje kod Allaha dželešanu? On će kazati, ja, kaže, meni fali jedno dobro djelo da uđem u džennet. Samo jedno mi fali da uđem u džennet. Pa će ovaj prvi sa jednim dobrim djelom kazati svom prijatelju, ja ti poklanjam svoje djelo kako bi ti mogao, svoje dobro djelo kako bi ti mogao ući u džennet. I onda Allah, naravno, slušajući taj njihov razgovor, kazat će, šta si uradio sa svojim prijateljem? Znači ovaj kazati, dao sam mu svoje dobro djelo da on može ući u džennet, meni joj svakako ne treba. Allah dželešanuhu će kazati, kako je veličanstveno i lijepo to što si uradio, ali ja sam najveličanstveniji, ja sam najuzvišeniji i tako mi moje milosti, opraštam vam obojici, obojica uđite u džennet. Jako je bitno s kime se družimo, posebno ako imamo na umu ajet kuranski u kojem Allah dželešanuhu kaže el ahilla u jevme idim ba'duhum li ba'din aduun illa l-muttaku. Znamo da će na sudnjem danu ljudi jedni drugima postati neprijatelji zbog hakova međusobnih. Da nam Allah dželešanuhu podari snage da čuvamo i ispunjavamo tuđe hakove i da ne prekršimo nijedan tuđi hak. Znamo da će ljudi postati neprijatelji, da će se svako brinuti o sebi, da će se svako brinuti o svojim djelima. Međutim, kaže nam Kur'an, toga dana ljudi će jedni drugima postati neprijatelji. Osim onih koji vjeruju. Osim onih koji su Allaha dželešanuhu svjesni. Zato je jako bitno da provodimo vrijeme na ovakvim mjestima, da se družimo u Allahovim džamijama i da to što čujemo, što osjetimo, što vidimo u našim džamijama, da prenesemo na druge sfere našeg života. I to je u stvari cilj vjernikov da poboljša i da prenese Allahovu poruku, a to ćemo najprije i najbolje uraditi svojim lijepim ponašanjem. U ovom hadisu prenosi se u lancu prenoslaca da je zanimljivo ovdje da tabin pita majku vjernika Ajšu radijallahu ta'ala anha o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Navodi se u lancu prenosilaca od Mesruka koji je kazao, pitao sam Ajšu radijallahu ta'ala anha koji je posao bio najdraži vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem. Vidite, zanimljivo da tabin pita majku vjernika Ajšu o onome što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Imao je komunikaciju s njom, razgovarao je i to je ono što je jako bitno da imamo danas osjećaj da
nas je mnogo puta stid nešto upitati, stid nešto kazati, stid nešto pokazati i tako dalje. Međutim, ne treba nam to biti neka prepreka. Trebamo razgovarati jedni sa drugima. Trebamo pitati, kao što su ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, majku vjernika pitali čak i o nekim, hajde da kažemo, nekim tabu temama u našem današnjem društvu, isto tako među nama, ne bi trebalo biti nekih preprijeka da razgovaramo. Mnogo problema se dešava zato što nemamo komunikacije jedni sa drugima. Napravimo neku konstrukciju sebi u glavi, on to misli o meni, ja to njega neću ni pitati, ja to znam, i sa tim mišljenjem odemo od tog čovjeka, konstruiramo mnoge druge stvari i jednostavno se udaljimo jedni od drugih. Zbog toga je jako bitan razgovor, Posebno razgovor, na primjer, sa našom djecom. Ja sam primijetio da roditelji podrazumijevaju neke stvari od svoje djece. Podrazumijevaju, ne objašnjavajući im pojave, događaje u društvu, raznorazna pravila, očekujući i podrazumijevajući da to djeca znaju. Međutim, to nije tako. Moramo razgovarati, imati stalnu komunikaciju jedni sa drugima. Vidimo kakvu je komunikaciju Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao sa svojim ashabima, kako su ashabi imali komunikaciju jedni sa drugima, pa nastojimo da u tom smislu komuniciramo jedni sa drugima. Nemoj da nas bude stid upitati neke stvari, posebno koje su od društvenog značaja. Pitao ovaj tabin majku vjernika koji je posao bio najdraži vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem. Majka vjernika Ajša radijallahu ta'ala anha odgovara: onaj koji se redovno i trajno činio. Znamo za hadise u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je Allahu najdraže djelo ono na kojem je čovjek ustrajan, pa makar ono bilo na izgled nama malo, je li tako? Međutim, ovdje se kaže koje je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bilo najdraže djelo. Kaže majka vjernika: odnosno posao ili ono djelo koje se redovno i trajno činilo. Znamo u Kur'anu Allah dželešanuhu u suri Fusilet kaže: innal ladina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alejhimul malaike. Oni koji kažu naš gospodar je Allah dželešanuhu i na tome ustraju, Allah dželešanuhu će im poslati meleke koji će ih štititi, i za njih nema nikakvog straha niti bojazni od tuge. Dva najteža osjećaja koja čovjek može doživjeti jeste strah i tuga. Evo, to je druga tema. Možemo, ako Bog da, nekada i o tome porazgovarati. Također, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedne prilike Sufjan ibn Abdullah je došao poslaniku alejhi selam i kazao mu: Allahu poslaniće, reci mi nešto o islamu za što nikog drugog neću pitati. Pa mu je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: reci, vjeruj u Allaha i na tome ustraj. Znači, ovo vidimo koliko Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem potencira ovdje ustrajnost. A drugi dio hadisa se nastavlja i kaže, pita ovaj tabin majku vjernika: kada bi on, to jest poslanik sallallahu alejhi ve sellem, noću ustajao? Pa je ona kazala: ustajao je kada bi čuo pjevca. Prvo da se osvrnemo na ovaj prvi dio ovog hadisa. Ustrajnost u vjernikovom životu se ogleda u dvije stvari. Prva ustrajnost jeste ova: kalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Da kažemo, da povjerujemo i da vjerujemo i svojim djelima i riječima da potvrdimo da je naš gospodar Allah dželešanhu i da sa time živimo. To jest ustrajnost na tevhidu. Koji je glavni postulat, kako znamo, u našoj vjeri i prvi imanski šart. Amen tu billah. Ja vjerujem Allaha dželešanhu. I na tome da ustrajemo. I zbog toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio od ashaba da uče dovu da ih Allah dželešanhu učvrsti u vjerovanju, i da umru, da presele kao muslimani. A isto tako imamo dove kroz Kur'an časni, na primjer dovu Ibrahim alejhi selam kada dovi Allahu dželešanhu da ga usmrti kao muslimana i da ga proživi među dobrim ljudima, među dobrim Allahovim robovima. Zbog toga često učimo dovu: Allahume thabbitna indal mauti bila ilaha illallah. Da kada ispustimo dušu, kada nam melek smrti dođe i kada budemo trebali otići sa ovoga svijeta, putujemo Allahu dželešanuhu, da nas Allah dželešanuhu u tom momentu, kada ispuštamo dušu, učvrsti riječima la ilaha illallah. Nema Boga osim Allaha. Učimo često tu dovu nakon namaza. Tražimo od Allaha dželešanuhu u toj dovi sigurnost. Zato što ako preselimo kao muslimani, nadat se nagradu Allaha dželešanhu i nadat se da će nas Allah dželešanhu uvesti u džennet i u društvo njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I ovdje druga ustrajnost
koju muhaddisi kada komentiraju ovaj hadis kažu da je ustrajnost na dobrim djelima. Ustrajnost na dobrim djelima. Prva ustrajnost je da Allah dželešanuhu svjedočimo da umremo kao muslimani, a druga ustrajnost jeste ustrajnost na dobrim djelima. Mi moramo biti svjesni kao muslimani da se Allah dželešanuhu miješa u naš posao onda kada mi učinimo sve ono što je do nas. Kada mi ispunimo sve ono što se traži od nas, sve ono što je u našoj mogućnosti, sve ono što nam naše okolnosti pružaju, sve ono što je naša odgovornost, kada sve to učinimo, onda Allah dželešanuhu intervenše. Onda Allah dželešanuhu daje ono što je najbolje za nas u tom smislu. I zbog toga je jako bitno da ustrajemo na dobrim djelima. Vidite kako nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči u hadisu: "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a." Nemoj, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ništa od dobrih djela propustiti. Ništa od dobrih djela nemoj propustiti. "Walau an talqa akhaka biwajhin taliq." Pa makar da kada sretneš svoga brata muslimana, da ga sretneš sa osmijehom na licu. Da zanijetiš da je to dobro djelo u ime Allaha dželešanuhu. Mi znamo ove hadise, jel tako? Ali dobro je da se podsjetimo. Kada srećeš, evo, dolaziš u džamiju, dolaziš u mešćid, ideš na džumu namaz, ideš, susrećeš se bilo gdje sa muslimanima, pa čak i sa nemuslimanima, da staviš osmijeh na lice i da pokažeš da je to dio tvoje vjere, dio sunneta, dio životopisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da nasmijanog lica sretnemo brate muslimana. Da ne govorimo o nekim drugim djelima. Da odlučimo ime Allaha dželešanuhu, da održavamo džamiju, da svaki dan udjelimo sadaku, da usamo džamiju, da uradimo nešto što će imati kontinuitet. Što će imati kontinuitet. Da evo od ovog momenta, vjerujte mi, da zanijetimo da 40 jutara ustajemo i obavljamo sabah namaz u džematu. Vjerujte mi kakva bi se promjena desila u našim životima. Da nijetimo da 40 dana dolazimo stalno na namaz. Da budemo ustrajni u tome. Ustrajnost nas u stvari odgaja. Mi nekada mislimo da su naša djela mala. Da ono što radimo da je to ono, da nije nešto značajno, da nije nešto bitno. Međutim, mnogo puta smo se umjerili, evo, vi koji dolazite redovno u tabački mesčid, znamo historiju tabačkog mesčida, uvjerili smo se koliko jedno malo djelo koje je ustrajno, sa iskrenim nijetom u ime Allaha dželešanuhu, može polučiti i dati rezultata, ogromnih rezultata. Ogromnih rezultata. Koliko ljudi otišlo iz ovog mesčida u svoja mjesta da živi i nastavilo u tim mjestima da pomaže džemate. Da preporodili su ljudi džemate. Koliko se hajrli porodica susrelo, koliko se hajrli prijatelja, prijateljstava izrodilo i tako dalje i tako dalje. Sve iz te ustrajnosti da stalno i konstantno činimo dobra djela u ime Allaha dželešanuhu. Ne smatrajući i ne misleći da je neko naše djelo malo, da je neko naše djelo beznačajno kod Allaha dželešanuhu. Zato što se mi često nadamo i tražimo neka djela koja će izazvati neku revoluciju. Velike promjene ne dolaze odjednom. Velike promjene dolaze malim koracima, ustrajnim djelima. Isto ima tamo onaj hadis kojeg kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da će se svako stoljeće javljati jedan čovjek koji će obnavljati vjeru, bit će muđedid, obnavljaće, vraćaće muslimanima njihov ponos, njihovo dostojanstvo, obnavljaće vjeru. Često mi, kao što očekujemo neka velika djela koja će donijeti promjenu, da nam Allah dželešanuhu dadne snagu nekog supermena, nekog superheroja koji će doći i promijeniti stanje u društvu. To se neće desiti. Promjene se dešavaju, evo poslanik alejhi selam nas uči da se promjene dešavaju konstantnim malim djelima koja činimo iskreno ime Allaha dželešanuhu. Mi se često nadamo nekom harizmatičnom čovjeku koji će doći i odbaciti neka stara učenja, stare prevaziđene običaje i donijeti nam obnovu naše vjere, donijeti nam ono što su imali muslimani zajedno sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u vrijeme Hulefaja Rašidina. Međutim, ovdje se pogrešno razumijeva ova arapska imenica ređul, odnosno čovjek koja je upotrijebljena u ovom hadisu, jer ona može značiti jednu osobu ili grupu ljudi. I mi kada očekujemo takvu osobu ili u ovom slučaju neko djelo, veliko djelo koje će izazvati neki bum u umetu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem,
To nas oslobađa često od odgovornosti, misleći da će neko doći, da će neko uraditi za nas, ali isto tako u isto vrijeme nam oduzima moć. Postajemo bezmoćni da išta uradimo. I zbog toga nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje uči da malim djelima, malim koracima koračamo ka velikim promjenama. Malim koracima, malim ustrajnim djelima koja činimo iskrenim Allaha dželle šanuhu, koračamo ka promjeni koju željno iščekujemo da vidimo kako u našem društvu, kako u našoj zajednici, u našem džematu, tako i u svijetu. Evo vidimo šta se dešava, nažalost, sa našom braćom u Palestini, evo da se večera sjetimo dovom, da im Allah dželle šanuhu olakša i da im Allah dželle šanuhu otkloni njihove nevolje, da izađu jači i da vrati dostojanstvo ummetu našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nam gospodar svima zajedno dadne snage da uništi našeg i njihovog neprijatelja. Ovo što se dešava u Palestini nije došlo preko noći. Nije došlo preko noći. I mi muslimani nismo izgubili snagu preko noći. I ovo što se dešava sa nama u svijetu, gdje nas ima 2 milijarde, a postali smo, kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kao ona morska pjena. Može od nas raditi ko šta hoće i kako šta želi. Nije to došlo preko noći. I zbog toga, kada kažemo o velikim djelima, kada govorimo o velikim promjenama, kada govorimo o obnovama, kažemo da se obnove ne čekaju. One se ne čekaju, one se planiraju i za njih se priprema. Zbog toga se odgajamo. Zbog toga nas ova konstantna, mala djela u ime Allah dželle šanuhu odgajaju. I to poslanik sallallahu alejhi ve sellem traži od nas. I ova posebna ustrajnost na dobrim djelima. Kaže se u suri Kehf, evo sutra je petak, pa nastojimo da, kako da donosimo što više salavata na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da isto tako proučimo sutra ili večera suru Kehf. Allah dželle šanuhu u suri Kehf kaže: "Wadrib lahum mathal hayati dunya kama'in anzalnahu min as-sama." Kaže Allah dželle šanuhu, navedi im primjer da je život na ovome svijetu kao bilje koje i poslije natapanja vodom koju mi s neba spuštamo, ipak postane suho i vjetrovi ga raznesu. Allah dželle šanuhu sve može. I onda u sljedećem ajetu Allah dželle šanuhu nastavlja: "El malu wal banuna zinatul hayati dunya." Mal, odnosno imetak i djeca, sinovi i svi ukrasi ovoga svijeta su samo u stvari ukrasi. Samo su ukrasi. A šta je u stvari bitno, što ostaje? Al baqiyatu salihatu. Ono što je u ime Allaha dželle šanuhu. Dobra djela u ime Allaha dželle šanuhu ostaju. I Allah dželle šanuhu nam ovdje navodi primjer da je život na ovome svijetu kao bilje. Allah dželle šanuhu ga dadne, jedne godine procvjeta biljka, dadne svoj najljepši plod, svoj najljepši cvijet, svoj najljepši miris i nakon određenog vremena, nakon određenog procesa, ista ta biljka struhni. Evo vidimo sad jesen je trenutno i vidimo kako svuda lišće pada, svuda ima lišća. I Allah Đelešanuhu nam govori da je upravo ono oko mi čega dižemo frku, oko čega dižemo bunu, oko čega se nekada najviše sikiramo, da je kao ovo lišće koje je palo sa grana. Mi ga šutamo. Hodamo cestom i šutamo to lišće. Djeca se igraju, ono nam je beznačajno. Zašto? Zato što će Allah Đelešanuhu naredne godine dati još ljepši cvijet, još ljepši plod, još ljepši miris. Tako i sa životom. A ono što je bitno, bitno je da ostaju ustrajnost na ovim dobrim djelima. Bitno je da ostane ono što ima Allah Đelešanuhu, da u ime Allah Đelešanuhu radimo i u ime Allah Đelešanuhu da to ostane nakon nas. Jer dova Ibrahim alejselam, nakon ove dove koji sam malo prije spomenuo, kaže Ibrahim a.s. doveći Allahu, vidite, Ibrahim a.s. je Halilullah. Imao je toliko čisto vjerovanje da ga Allah Đelešanuhu u Kur'anu časnom imenuje kao jedan cijeli ummet. Jedan čovjek kao jedan cijeli ummet. I vidimo nekada kako jedan čovjek može donijeti promjenu svojim dobrim djelima, svojim konstantnim radom u ime Allaha Đelešanuhu. Jedan čovjek može donijeti promjenu. Ibrahim a.s. je bio Halilullah, Allahov prijatelj. I Allah Đelešanuhu, odnosno Ibrahim a.s. navodi nam se u Kur'anu njegova dova: "Gospodaru, podari mi da me i nakon moje smrti po dobru spominju. Podari mi da ostavim trag među onima koji ostaju nakon mene, pa da ja imam lijep spomen kod njih." A kako ćemo imati lijep spomen kod njih? Sigurno nećemo imati lijep spomen ako ostavimo vile i kule, ako ostavimo neki ogroman imetak, to će biti i proći, potrošiti se, ali dobra djela ostaju.
I vidite, nakon koliko godina mi dalje spominjemo Ibrahima alejhi selam, spominjemo neke dobre ljude koji su bili sebebom da mi možda krenemo pravim putem, da mi koje dobro djelo učinimo, da mi Allahu dželešanhu na seždu padamo. Zbog toga su bitna, samo su bitna dobra djela. To je ono što kod Allaha dželešanhu ostaje. E sada ovdje Allah dželeš, odnosno Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno u ovom hadisu se spominje i zbog čega je Imam Buharija upravo ovaj hadis stavio u poglavlje o noćnom namazu. Spominje se direktno noćni namaz, a prije toga se spominje ustrajnost. Jako je bitna za vjernika ustrajnost na noćnom namazu. Allah dželešanhu u suri El-Isra kaže: "Aqimis salata liduluki šemsi ila ghasaqi l-lejli wa Kur'an al-fajr. Inna Kur'an al-fajr kana mashhuda." Kaže Allah dželešanhu u suri Isra u ovom ajetu: "Obavljaj namaze od trenutka kada sunce izađe pa sve do noćne tmine. A posebno namaz u zoru, jer njoj, odnosno tom namazu, toj molitvi mnogi prisustvuju." Ovo je objavljeno Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nakon teških fizičkih zlostavljanja kako Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je doživljavao nevjerovatna iskušenja kroz svoj život, tako i ashaba zajedno sa njim, koji su proživljavali i doživljavali ono što mi možda danas i ne možemo zamisliti, šta su oni proživljavali, kako su živjeli. Prije same hidžre Allah dželešanuhu ukazuje ogromnu, izuzetnu počast Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I to je upravo ona činjenica da Allah dželešanuhu se miješa, interveniše onda kada mi uradimo i dadnemo sve od sebe. Kada mi uradimo sve od sebe, kada dadnemo sve od sebe, kada iscrpimo sve svoje mogućnosti, uradimo sve ono što je do nas, tada Allah dželešanuhu nam daje ono što je najbolje za nas. Prije hidžre Allah dželešanuhu daje takvu počast Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da je vidio ono što nikada nijedan čovjek nije vidio. Da je ukazana mu je počast da je posjetio da je Isra i Mirađ, putovanje iz Mekke, odnosno Mesdžidul Harema u Mesdžidul Aksa, pa u više nebeske sfere. Daje mu Allah dželešanuhu takvu počast koju nikome nikada prije niti nakon njega nije dao. Vidio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i džennet i džehennem, razgovarao je sa svojom braćom vjerovjesnicima, ali najbitnije od svega, razgovarao je sa uzvišenim Allahom dželešanhu i išao je čak do one granice do koje ni melek Džibril, kako se spominje u predajama, nije smio da dođe, nije smio da prijeđe. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prije hidžre se objavljuje Allah dželešanhu ovo i kaže nam da obavljamo namaz, da čuvamo svoju vezu sa Allahom dželešanuhu, a posebno namaz u zoru, to jeste sabah namaz. Sabah namaz. Spomenuo sam malo prije, 40 dana da dadnemo sebi zadatak, da budemo ustrajni svako jutro, da ustajemo i da idemo u džemat na sabah namaz. Zbog čega? Allah dželešanuhu ovdje apostrofira, naglašava nam sabah namaz. Zato što kaže, jedino za što se Kur'an veže u Kur'anu časnome, jeste fejr, to jeste sabah namaz. Zašto? Zato što se ovdje kaže inna Kur'an al-fajri kana mashhuda. Učenju, recitiranju Kur'ana u sabah namaz, u vrijeme sabah namaza, kaže Allah dželešanhu, tome mnogi prisustvuju. Ne kaže se ko prisustvuje. Mufesiri nas uče da prema predajama da sam Allah dželešanhu prisustvuje svakom učenju Kur'ana u sabah namaz. I kaže se ovdje u predajama nekim da postoje meleki koje Allah dželešanhu posebno stvorio, koji prisustvuju, čija je zadaća, kao što imamo meleka Džibrila koji je dostavljao objave melekul meut, odnosno Azraila koji je uzmao ljudima duše, isto tako imamo meleke kojima je primarna zadaća da prisustvuju učenju Kur'ana, recitiranju Kur'ana u sabah namaz. I zbog toga je jako bitna ta veza koju čuvamo kroz naš džemat, kroz sa Allahom dželešanhu, kroz namaze. I u narednom ajetu se kaže: "Vomina lejli fetahadžad bihi nafilatan lek." I probdi dio noći koja Allah dželešanhu se obraća Božijem poslaniku i probdi dio noći koji je obaveza samo tebi. Asa an yeb'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Možda ti zbog toga gospodar dadne posebno mjesto. I mi kada učimo nakon ezana dovu, učimo da Allah dželešanhu proživi Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem na posebnom mjestu kojemu je obećao. Zašto je bitan noćni namaz za jednog vjernika? Bitan je iz nekoliko razloga. Znamo za hadis
Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada hvaleći Abdullaha ibn Omera kaže Allahov poslanik divan li je mladić Abdullah samo još kada bi obavljao redovno noćni namaz. Da zanijetimo, vidite, jako je bitna ustrajnost, jako je bitna ustrajnost na noćnom namazu, na noćnom namazu. Da zanijetimo, evo, možda nekada nismo kadri, nismo u mogućnosti da obavljamo noćni namaz onako kako ga je obavljao Božji poslanik alejhi selam. On ga je obavljao toliko da bi mu noge oticale na namazu, na noćnom namazu. I plakao je toliko da mu je brada bila sva mokra od plakanja. I na tom noćnom namazu je opet dovio za nas. Dovio je gospodaru ummeti. Gospodaru, moj ummet, moj narod, oni koji će doći nakon mene. Nisu me vidjeli, a povjerovat će u mene. Sallallahu alaihi wa sallam. Da nam Allah Želešanuhu podari društvo u džennetu sa našim voljenim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Prenosi se također hadis da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kazao Allah se smilovao čovjeku koji ustane noću pa klanja i onda probudi svoju ženu. Pa ako ona nehtjedne, ako odbije, zapljusne je vodom. I Allah se smilovao i ženi koja ustane noću, pa klanja i probudi svoga muža, pa ako nehtjedne, ona njega zapljusne isto tako vodom u lice. Mnogobrojni su hadisi u kojima Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o značaju noćnog namaza. Ako ne možemo obavljati noćni namaz, niko od nas ne traži da obavljamo noćni namaz pa da klanjamo noćni namaz, da proučimo hatmu na noćnom namazu ili jedan džuz na jednom rekatu pa drugi džuz na drugom rekatu. Zanijetimo, proučimo na prvom rekatu kul uzu rabbil falak, na drugom rekatu kul uzu rabbin nas. Ali da to bude iskreno u ime Allaha dželešanhu kada nas niko ne vidi. Kada nas niko ne vidi. Znamo za hadis Allahovog poslanika da će u hladu arša, kada drugog hlada ne bude na sudnjem danu, biti čovjek čije je oko zaplakalo u samoći i straha od Allaha Đelešanuhu. Kada drugog hlada ne bude na sudnjem danu, u hladu arša će biti onaj čovjek koji zaplače u ime Allaha Đelešanuhu kada ga niko drugi ne vidi. I to je iskreno. Sačuvani smo rijaluka, sačuvani smo da se pokazujemo pred drugim ljudima. Zanijetimo, evo, koliko je večeras kada se vratimo u našim kućama, da klanjamo noćni namaz. Qiyamu l-lejl. U prvom dijelu noći, prije nego što legnemo spavati, a najbolje bi bilo ako bismo to mogli činiti da se navikavamo. Jer dobra djela su navika. Dobra djela su navika. Da se navikavamo da radimo dobra djela. Noćni namaz je navika. Kaže Allah Želešanuhu u Kur'anu, sure Sežda, tetedžafa džunubuhum anil medađi'i. Njihovi bokovi se odvajaju od postelja, ustaju od postelja. U ime Allaha Želešanuhu kada ih niko ne vidi. Nadajući se nagradi koju je Allah Želešanuhu posebno pripremio za njih. U drugom hadisu se kaže da je poslanik alejhi selam kazao čuvajte svoje noćne namaze iz tri razloga. Ja volio bih da zapamtimo i da to večeras ponesimo sa sobom, da znamo da su dobra djela navika, da se navikavamo, da stalno i svaki dan imamo neku listu dobrih djela koja ćemo činiti u ime Allah Đelešanhu. Ne mora to biti ništa revolucionarno, ne mora to biti ništa veliko, ali malim djelima ćemo donijeti promjenu kako u svome životu odgajajući sebe kroz taj kontinuitet, tako mijenjajući, odnosno okolinu u kojoj živimo. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čuvajte svoje noćne namaze. Zato što su noćni namazi put onih ispravnih generacija prije vas. Spominje se u jednoj predaji da je Imam Ahmed ibn Hanbel, se Allah Želešanuhu smiluje, jedan od velikana našeg ummeta. Jedne prilike je jedan student hadisa koji je učio hadisa. Znamo da je Imam Ahmed ibn Hanbel bio velikan u hadisu, znao je mnoge hadise i evo vidjet ćemo i u narednoj predaji koja se spominje, znao je prijeći stotine hiljade kilometara samo zbog jednog lanca prenosilaca. Da provjeri da li je taj hadis vjerodostojan kako bi ga mogao uvrstiti i prenijeti nam. Jedne prilike, jedan od studenata njegovih je trebao da prenoći kod njega u njegovoj kući i Imam Ahmed ibn Hanbel mu priprema jednu posudu sa vodom. Kako bi kada ustane mogao uzeti abdest i da obavi noćni namaz. Ustaje Imam Ahmed ibn Hanbel ujutru na sabah, budi tog svog učenika i vidi ona posuda sa vodom koju je donio netaknuta. Nije dirnuta. Nije ustajao na noćni namaz. Imam Ahmed ibn Hanbel se šokirao. U pravom smislu je riječ se šokirao, kako se navodi u predaji, vidjevši da student hadisa, onaj koji uči o životu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji treba da ima najljepše čudi, najljepšu narav, najljepše principe, nema naviku da klanja noćni namaz.
Nema naviku da klanja noći namaz. Isto tako, jedne prilike ima Ahmed ibn Hanbel je da bi provjerio jedan lanac prenosilaca, otišao iz Bagdada gdje on živio, otišao je u Šam, samo zbog jednog lanca prenosilaca, da provjeri da li je vjerodostojan. Došao je tamo, htio je da, vjerovatno znate ovu predaju, htio je da zanoći u džamiji, kada je došao u džamiju, nisu mu dozvolili da tu spava. Ovaj koji je brinuo o džamiji malo je bio grub prema imamu Ahmed ibn Hanbelu, ne znajući naravno lik njegov, ne znajući ko je on jer su živjeli mnogo daleko, čuo je on za njega, ali imam Ahmed ibn Hanbel iz svoje skromnosti, svoje učenjačke skromnosti nije htio da kaže ko je. Izlazi iz džamije, tu je vidio jedan pekar koji je slušao sve to i nudi imama Ahmeda da prenoći kod njega u kući. Imam Ahmed naravno se začudio ovome velikodušnom gestu ovog čovjeka, zato što ga nije ni poznavao, nije znao ko je, on mu kaže sunnet Allahu poslanika je da ugostimo gosta. Tri dana da ugostimo gosta. I kada je došao, kada se smjestio kod njega, imam Ahmed čuje da ovaj je ustao na noćni namaz i klanja i to ga je zaintrigiralo. Ustao je i upitao ga, vidio je kod njega jedan zanimljiv običaj da prvo traži istigfara od Allaha dželešanuhu pa onda dovi. I upitao ga je da te Allah nagradi zbog tog tvog noćnog namaza, to je lijepa gesta zato što činiš tu strajnost na noćnom namazu, ali me zanima zašto prvo činiš istigfar pa onda doviš. Kaže on, zato što nikada nisam dovio Allahu dželešanuhu bilo što u mome životu, a da mi Allah dželešanuhu to nije ispunio. I onda mu kaže, osim jedne stvari, šta je ta, kaže jedna stvar, dovio sam mnogo Allahu dželešanuhu da upoznam imama Ahmeda ibn Hanbela, a nisam imao prilike da ga upoznam jer sam se okoristio mnogo o njegovom životu, o njegovom radu, o njegovom istraživanju na polju hadisa. Imam Ahmed ibn Hanbel se začudio naravno i to je bila jedna lijepa koincidencija. On mu kaže, ja sam imam Ahmed ibn Hanbel. I susreću se i grli ga ovaj čovjek i zahvaljuje Allahu dželešanuhu. Vidite, istigfar, noćni namaz, dova Allahu dželešanuhu. Druga stvar, i ovdje možemo kazati slobodno, kao ljudi koji žele da donesu, doprinesu dobru u društvu, da donesu promjenu, a da nemaju noćni namaz kod sebe. Ljudi, roditelji koji žele da odgoje svoju djecu na pravome putu, a da nemaju noćni namaz kod sebe. Ljudi koji žele da imaju dobro u svome životu, a da nemaju noćni namaz kod sebe. To su odlike naših prethodnih generacija, to je sunnet Allahovog poslanika i zbog toga trebamo čuvati svoj noćni namaz. Druga stvar, kaže Božji poslanik, to je način na koji se približavamo uzvišenom Allahu dželešanuhu. To je, noćni namaz je mnogo puta ljudi pitaju kako da dođem do Allaha dželešanuhu, da mi Allah dželešanuhu ispuni, da se približim Allahu dželešanuhu. Najbliži, najkraći, najefikasniji način da se približimo Allahu dželešanuhu jeste da čuvamo, odnosno da obavljamo redovno svoj noćni namaz. Jer onaj ko se disciplinira radi Allaha dželešanuhu, da stalno obavlja noćni namaz zbog Allaha dželešanuhu, Allah dželešanuhu će mu sigurno dati. I ulema je govorila da zbog truda koji insan uloži da uradi nešto u ime Allaha dželešanuhu, a da ga drugi ljudi ne vide, sa čime će Allah dželešanuhu biti zadovoljan, a da ga niko od ljudi ne vidi, da ga niko od ljudi ne zna za to njegovo dobro djelo, Allah dželešanuhu će mu dati nagradu kakvu niko nije vidio. I to je nagrada za noćni namaz. I u jednom hadisu se prenosi da je Allahu poslanik kazao da se Allah dželešanuhu smiješi. Da se Allah dželešanuhu osmjehuje osobi koja ustane iz kreveta da obavi noćni namaz. Znači, ostavi svoju želju po strani, ostavi svog supružnika i suprugu u krevetu, ostavi želju za snom, za odmorom, a u ime Allah dželešanuhu ustane da obavi noćni namaz. A kaže se u drugoj predaji, kome se Allah dželešanuhu smije? Kome se Allah dželešanuhu osmjehuje na sudnjem danu, on će bez polaganja računa ući u džennet. Sva djela Allah dželešanuhu će mu prostiti, Allah dželešanuhu će mu dozvoliti da direktno uđe u džennet. I treća stvar, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, noćni namaz, da čuvamo noćni namaz jer je on način brisanja naših grijeha i čuva nas u budućnosti od grijeha. Poslanik alejhi ve sellem kaže da je šereful mu'min, počast svakog vjernika je u noćnom namazu. Allah briše grijehe i čuva nas grijeha jer ako se bojimo stajanja pred Allahom dželešanuhu na sudnjem danu, ako se bojimo pred Allahom da stanemo i da odgovaramo za svoja djela, a imamo dosta grijeha, onda ćemo razmisliti da prije tog stajanja stanemo na noćni namaz i da redovno obavljamo noćni namaz. Kazao sam, ne mora to biti
da proučimo cijelu suru Bekare na jednom rekatu. Ne mora to biti. Naravno, trebamo težiti, stremiti ka tome da postignemo taj nivo, ali neka za početak to budu kratke dvije sure u ime Allaha Đelešanuhu i da se što više zadržimo na ruku i na seđdi. I da zbog toga nastojimo svaku noć, dva rekata, neće nam puno vremena oduzeti u ime Allaha Đelešanuhu, a vidimo kolike su počasti. Vidimo koliko nagradu Allah Đelešanuhu obećava, odnosno Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onome ko ustraje na dobrim djelima kao prva stvar i kao druga stvar onome ko redovno i stalno obavlja noćni namaz. Molim Allaha Đelešanuhu da nam dadne snage da budemo ustrajni u našim dobrim djelima. Molim Allaha Đelešanuhu da nam dadne snage da budemo dobri vjernici, da nam Allaha Đelešanuhu dadne snage da prevaziđemo sva iskušenja, da nam Allaha Đelešanuhu skine koprenu sa naših srca, da Allaha Đelešanuhu ujedini naša srca, popravi naše stanje, da bude zadovoljan sa nama i našim djelima, da gospodar podari generacije koje će doći nakon nas, da oni budu naše dobro djelo, a da oni budu bolji od nas, i da Allah Đelešanuhu sačuva našu domovinu, da Allah Đelešanuhu sačuva islam u Bosni i Hercegovini, da Allah Đelešanuhu nas ovako kako nas je večera sastavi u ovom tabačkom mesđidu, da nas Allah Đelešanuhu sastavi i u svome lijepom džennetu. Amin ja rabbel alemin. Da se jednom fatihom sjetimo imama Buharija, da se jednom fatihom sjetimo svih naših šehida, svih onih koji se nema ako sjetiti. Ridan illahi ta'ala al-Fatiha. Molim Allah Đelešanuhu da vas nagradi za vaš iskren nije, za vaš dolazak i da ovo što smo večeras kazali da nađe put do naših srca. Salamu alaikum.